biračima koji uslijed oštećenog vida koriste faksimil za lični potpis, nakon što birački odbor utvrdi identitet na osnovu priložene zakonski validne lične isprave, treba omogućiti korištenje faksimila kao ličnog potpisa. Kako bi se olakšao sam čin glasanja, pritom neposredno poštujući dostojanstvo birača oštećenog vida. Imam pravo da glasam samostalno i tajno. Projekat Biraj pristupačnost sprovodi Savez slijepih Crne Gore uz financijsku podršku Evropskog saveza slijepih.